termoelektrane na ugljen, osim direktnog negativnog utjecaja na okoliš, direktnog negativnog utjecaja na klimatske promjene, su izuzetno skupe. Dakle, samo prošle godine trošak ispuštanja stakleničkih plinova iz termoelektrane Plomina iznosio preko 100 milijuna kuna. Znači, uz trošak nabave ugljena, uz trošak funkcioniranja cijele termoelektrane, još preko 100 milijuna kuna je otišlo na pokrivanje emisija stakleničkih plinova. I u međuvremenu je trošak emisijskih jedinica porastao čak trostruko. Tako da, evo, zapravo još nisu objavljeni podaci koliki je taj trošak za ovu godinu i koliki će tek biti iduće godine. Dakle, radi se o duboko neisplativoj energiji. Do 2033. čak 17 država europskih će potpuno zatvoriti sve svoje termoelektrane na ugljen. Uz tih 17, 10 ih niti nemaju, nisu ih niti imali. Tako da sa tom godinom 2033. Hrvatska se nalazi na začelju Europske unije u toj neambicioznosti i u tom planu da se tako dugo, tih 12 godina i dalje koristi ovaj prljavi energent. Dakle, nužno je hitno napraviti plan zatvaranja termoelektrane Plomin u idućih 5 godina, substituciju te energije iz obnovljivih izvora, a ne iz plina ili nekih drugih opet problematičnih energenata, i također napraviti adekvatan plan za zbrinjavanje radnika koji rade u termoelektrani.